غرباء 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 غرباء. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا, između vas, to jest između ljudi, sam zabranio nepravdu. فَلَا تَظَلِمُوا, i nemojte nikako jedni drugima činiti nepravdu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El-zulmu salat", tri su vrste nepravde. Zulmun la yaghfiruhu Allah, nepravda koju Allah neće nikad oprostiti. Wa zulmun yaghfiruhu, i nepravda koju će Allah oprostiti. Wa zulmun la yatruku, i nepravdu koju neće ostaviti neriješenu. Pa kaže dalje, što se tiče nepravde koju Allah nikad neće oprostiti, to je da čovjek Allahu pripiše nekog ravnim i na tome umre. Da ne do Allahu pripišeš nekoga ili nešto ravnim i nisi uspio da se pokaješ, nego si umro u takvom stanju. Takvom čovjeku Allah subhanahu wa ta'ala nikad neće oprostiti. Takav ulazi u džehennem i nikada iz džehennema neće izaći. Druga vrsta nepravde, kaže, nepravda koju će Allah oprostiti. To je nepravda koju čovjek čini samom sebi. Kako čovjek čini samom sebi nepravdu? Tako što se griješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Čini grijehe Allahu subhanahu wa ta'ala i samim tim čini sebi nepravdu. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala nekome bude htio ovu vrstu nepravde, shodno njegovom stanju, traženju, pokajanju i tako dalje, Allah subhanahu wa ta'ala će takvim ljudima oprostiti. I treća vrsta nepravda koju Allah neće ostaviti neriješenu. Kaže, to je nepravda između ljudi. Ta nepravda ne može da ostane neriješena nikako. Mora da se riješi. Tako da ako čovjek nekom učini nepravdu na ovome svijetu, po bilo kojoj osnovi, svejedno bude li o čovjeku ružno govorio, bude li čovjeka ogovarao, posebno podvlačimo zbog toga što niko od ovoga grijeha nije siguran. Ako čovjek na ovome svijetu bude nekog ogovarao i o njemu ružno govorio u njegovom odsustvu, sve ono što on ne voli, sve ono što on ne voli, ako mu o autu komentarišeš, a njega nema, a on to ne voli, ogovaraš. Ako mu baba spominješ po loše ili po nečemu što je dobro, a on to ne voli da mu spominješ, sve to ulazi u ogovaranje. Pa ako čovjek ovakvu vrstu nepravde učini nekome na ovome svijetu, Allah neće da to stane neriješeno. Ili na ovome svijetu da čovjek traži halala za tu vrstu nepravde. Ili na budućem svijetu kad bude najteže. Ili ispred dženneta, kada se budu ljudi ravnali, kada budu ravnali račune na mjesto koje se zove kantara, ili na ovome svijetu. Zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upućujući na opasnost nepravde među muslimanima, da čovjek učini nekom nepravdu na bilo koji način, podstiče poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se to rešava prije smrti. Prije nego što čovjek umre da to riješi. Jer je mnogo lako da ja riješim s tobom i ti sa mnom dok smo na ovome svijetu. Halali, učinio sam ti to, nisam trebao i tako dalje. Ko je kriv, ko je prav, nije to više nije ni bitno. Bitno je da čovjek, da ljudi je drugom halali završeno. Halali, nisam htio, neću više, otišlo i tako dalje. Halali, ti čovjek i završio se. Nemaš se tiče toga, ti više ako Bog da inša Allah, kod Allaha subhanahu wa ta'ala grije. Međutim, ako ostane, onda se rešava na budućem svijetu. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari podstiče da se ove nepravde rešavaju na dunjaluku, pa kaže: "Men kanet indehu mazlemetun li ahihi, falyatahallalaha minha." Ko bude učinio kakvu nepravdu svome bratu muslimanu, bilo koju vrstu nepravde, šta god da je, ogovaranje ili učestvovao u nekoj nepravdi, bilo kakva vrsta nepravde, kaže, neka traži od njega halala, to jeste na ovome svijetu, neka traži halala te osobe, da mu ta čovjek halali. فَإِنَّهُ لَيْسَ ثَمَّ دِينَارٌ وَلَا دِرْهَمٌ, prije nego što dođe dan u kojem neće koristiti dinar i dirhem. Može čovjek u životu na ovom svijetu teško nekom da kaže halal,
hvali i tako dalje, jer mu šeitan to ne dozvoljava, kao što ti njemu da kažeš, pa on je prvi pogriješio, pa on je počeo, pa ovaj je završio, pa onaj učestvo i tako dalje. Šeitan odvraća čovjeka da traži halal od svog brata muslimana. Zbog toga što ga uveličava u njegovim očima i smatra da on nešto iznad njega. I što da ja njemu tražim? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uradi tako, traži halala, bolje ti. Prije nego što dođe dan, gdje neće ni dinar, ni dirhem, ni srebrno, ni zlato neće biti od koristi. To jeste sudnji dan, gdje ništa ne pomaže. Nema više mogućnosti kad dođeš na sudnji dan i kad bude polaganja računa ti kaže, Boga ti halali mi sad. Hoće mi sad halali. Jer će tata čovjek sigurno biti u potrebi za dobrim djelima i on će jedva čeka da neko dođe i da mu je nešto dužan. Pa da uzme od njegovi dobri djela. Zbog toga uradi to nositi. Pa kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prije, dakle zatraži halala, prije nego što dođe dan, neće koristiti dinar i dirhem, prije nego što njegov brat uzme od njegovih djela. Prije nego što se to desi. Dakle, ako slušaš šeitana, pa imaš neki kod sebe šeitanski ponos, nećeš i da tražiš halalu. Ko je onda mu ja tražim halala? Tamam. Ostani u takvom stanju, uopšte nije problem. Doći ćeš na budućem svijetu i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok njegov brat ne bude uzeo od njega dobrih djela. Plaćat ćeš mu svojim dobrim djelima. Kad god si mu nepravdu učinio, bilo koje vrste, materijalnu, moralnu, udaru na njegovu čast, porodicu, bilo šta. Sve to u dobrim djelima. Plati za ovu nepravdu, plati za ovu nepravdu. Kaže sve dok ne bude uzimao od njegovih dobrih djela, pa kada mu ne stanu dobra djela, bit će tovare njegovim lošim djelima. Ako ne budeš više imao dobrih djela da mu plaćaš i da mu daješ i da mu zvraćaš, onda će se njegova loša na tebe tovariti, pa će se, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugoj predaji, pa će takav čovjek biti u džehennemsku vatru. Zbog nepravdi, znači ovdje se ne spominje odnos prema Allahu. Da je čovjek nešto griješio, posebno između njega i Allaha, ne spominju se ti grijesi. Znači ovdje spominju odnosi prema ljudima i zbog toga čovjek mora mnogo da vodi računa i konstantno ovoga da se seća. I s vremena na vrijeme da čita hadise koji govore kad su u pitanju međuljudski odnosi. Jer to čovjek često zaboravlja. Kad čovjek ovako sluša ders, to se primijeti posle kad se pije kahva, ustručavaju se ljudi da ikog spomene po imenu. Boji se više, ne zna šta je odgovaranje, šta je nije. Prepadne se čovjek. Pa izbjegava i to je hajde, to je dobro. Međutim, nas to brzo prođe. Drži sat, 2 dan, 2 i nakon toga mi se vraćamo se istoj priči. Zbog toga je dobro da se čovjekovi stvari, zbog velike opasnosti ovoga, dakle, velika šteta je da čovjek na ovome svijetu potroši svoj vijek. 6, 7 godina manje ili više, u pokornosti Allahu, trudi se i tako dalje i dođe na sudnji dan i razdijeli zbog nepravdi koje je činio ljudima. غرباء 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 غرباء